Na evidenciji Užičke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje trenutno se nalazi 8.465 nezaposlenih lica, od čega su 56% žene. Posmatrano prema opštinama koje pokriva filijala Užice, u toku 2019. godine u svakoj opštini kao i gradu Užicu zabeleženo je smanjenje broja lica koje se nalaze na evidenciji u odnosu na 2018. Trenutno se nalazi 500 lica manje na evidenciji odnosno na isti period prethodne godine. Ukoliko posmatramo prema kvalifikacionoj strukturi, stanje na evidenciji je takvo da su 25% polukvalifikovana i nekvalifikovana lica, 56% su lica trećeg i četvrtog stepena zastupljena na našoj evidenciji, a lica sa fakultetskom diplomom su zastupljena sa nekih 9,8%. Programima i merama aktivne politike zapošljavanja u toku 2019. godine obuhvaćeno je 730 lica sa evidencije. Po rečima direktorke, veliko interesovanje zabeleženo je za subvencije za samozapošljavanje. Najviše subvencija smo dodelili našim nezaposlenim licima sa teritorije grada Užica i sa teritorije opštine Bajna Bašta. Zatim smo imali veliko interesovanje za program stručne prakse. 146 lica smo ovim programom obuhvatili i moram da istaknem da smo u prethodne tri godine 450 lica uključili u ovaj program. Imali smo veliko interesovanje kako nezaposlenih lica, tako i poslodavaca za ovaj program. Što se tiče programa i mera koji se odnose na oblast dodatnog obrazovanja, kroz program sticanja praktičnih znanja obuhvatili smo 28 lica, kroz program obuke za poznatog poslodavca 80 lica i moram da naglasim da su za ove programe prekvalifikacija i dokvalifikacija poslodavci iz godine u godinu sve više i više zainteresovani. U toku 2019. najtraženiji radnici bili su u oblasti tekstilstva, ugostiteljstva kao i svi profili građevinske struke, diplomirani inženjeri mašinstva, elektrotehnike i diplomirani farmaceuti. Što se tiče novonastale godine, trenutno je u toku sumiranje potreba lokalnog tržišta rada kao i sprovođenje ankete sa poslodavcima ne bi li se saznalo koji kadrovi će im biti potrebni u narednom periodu. U skladu sa tim, lokalne samouprave će preko nacionalne službe podneti zahteve resornom ministarstvu za sufinansiranje programa i mera aktivne politike zapošljavanja, a raspisivanje javnih poziva i konkursa se očekuje u drugoj polovini februara tekuće godine.